Riešenie je snažný angažman i Sjedinjenih američkih država i Evropske unije da bi odbili ove nacionalističke tendencije i da pomognu da se fokus pomjeri na kreiranje stabilnosti i ekonomskog rasta i razvoja za sve. Well, first off, Kosovo depends upon a very close relationship with the United States. Prvo, Kosovo zavisi od vrlo bliskih odnosa sa Sjedinjenim američkim državama i bilo je vrlo ishitreno i nepromišljeno poduzeti ovakve akcije bez konsultiranja sa Sjedinjenim državama i mislim da su izjave državnog sekretara Blinkena to pokazale. Međutim, u isto vrijeme mislim da to zanemaruje odgovornost Sjedinjenih američkih država i Evropske unije za njihov neuspjeh u zaustavljanju srpskih nacionalističkih akcija tokom vremena, što je zapravo i izazvalo frustraciju Kosova. To je naime kombinacija nekoliko stvari. Iz kosovske perspektive vrlo je bitna deeskalacija ove situacije u saradnji sa međunarodnom zajednicom, jer neće nikada biti u boljoj situaciji u smislu suprotstavljanja srpskom nacionalizmu kada to čine sami, a ne sa međunarodnom zajednicom.